Arena Cloud, aplikacija za sve pametne uređaje. Partizan je na vreme postigao gol i pušta sad rivala da pokuša da kreira igru. Holender, ovo je dobra prilika, Holender 2-0. Nakon greške Matu dva poteza, Asano Holender nemoćan. Ostojić još jednom, četvrti gol u sezoni Filipa Holendera. Izjednačio se sa Lazarom Markovićem na klubskoj listi strelaca. Pet je dao Natho, 10 Asano.